Poštovani gledaoci, večeras vam donosimo potresnu i tragičnu vest iz Skoplja, koja je potresla region i ostavila mnoge bez reči. Tokom dočeka nove 2026. godine dogodila se nesreća koja je završila tragedijom sa nesagledivim posljedicama. Dvogodišnje dete je preminulo nakon što ga je pogodio metak u glavu dok je sa majkom gledalo vatromet. Prema najnovijim informacijama, dvogodišnje dete je teško povređeno tokom novogodišnje noći, kada ga je, kako se sumnja, pogodio metalni projektil, najverovatnije zalutali metak, dok je stajalo sa majkom na otvorenom posmatrajući vatromet u Skoplju. Dete je odmah prebačeno u bolnicu, prvo u gradsku urgentnu službu, a potom u kliniku za dečju hirurgiju, gdje su lekari učinili sve što su mogli. Međutim, prema medicinskim izvještajima, masivna povreda mozga i teška rana bila je kobna, te je malo dete, nažalost, preminulo ujutru nakon intenzivne borbe lekara da spasu njegov život. Osnovno javno tužilaštvo u Skoplju potvrdilo je danas smrt deteta i izdalo naredbu za obdukciju tela, kako bi se zvanično utvrdile sve okolnosti ovoga tragičnog događaja. Ministar unutrašnjih poslova Severne Makedonije Panče Toškovski izjavio je da je incident još uvek u fazi istrage i da postoji nekoliko teorija o tome kako je do povrede došlo, ali da se tek nakon obdukcije i detaljnog uviđaja može sa sigurnošću reći šta se tačno desilo. Za sada je jasno samo da se radi o metalnom projektilu, najverovatnije zalutalom metku, ali još uvijek nije poznato odakle je došao ni pod kojim je okolnostima ispaljen. Ova tragedija dodatno je potresla građane jer se radi o najmlađem žrtvi incidenta koji je nastao usred prazničnog slavlja. Trenutak koji je trebao biti pun radosti pretvorio se u bol i tugu porodice i mnogih ljudi koji su pratili vest dok se razvijala. Poštovani gledaoci, pišite u komentarima šta mislite o ovakvim neselektivnim oružanim incidentima tokom praznika. Da li je neophodno da se postrože kontrole vatrenog oružja i slavlja kako bi se ovakve tragedije sprečile?